Prethodna 2022. godina za javno preduzeće Vodovod Majdanpek bila je prema rečima nadležnih uspešna u poslovnom smislu. To potvrđuje visok stepen naplate od 85% kao i procenjena očekivana dobit od 6 miliona dinara. Pored vodosnabdevanja u nadležnosti tog preduzeća je održavanje novog majdanpečkog groblja na kojem je tokom poslednjih par meseci rađeno na proširenju kapaciteta, sanaciji objekta kapele i izgradnji novih parcela. Osim toga, urađeno je stepenište, postavljeni potporni zidovi i ograde pastirice, čime je rešen višegodišnji problem upada domaćih životinja, krava i konja na groblje. Pored toga, prošle godine obeležila što smo uspeli da ugradimo takozvane linijske vodomere, odnosno na magistralnim vodomerima, su ugrađeni vodomeri i time smo uspeli da napravimo bilans vode, što je ujedno i pomoglo prilikom letnjeg nedostatka vode u reci Veliki Pek. Znači, otprilike u julu je 11 dana i u avgustu jedno 10 dana je bilo problem sa vodosnabdevanjem, kasnije smo to rešili jednom pomoćnom prebacivanjem vode sa jedne na drugu stranu, da kažemo, to je pumpa velikog kapaciteta sa veoma malom snagom, zato što je tu visinska razlika skoro nula, tako da je to pumpa od jedno 2 kW, tako da tu potrošnja struje nije bitno uticala na naše troškove. Prošle godine, pored toga, smo uradili još dosta priprema za ovu 2023. tako da smo izvršili pripreme oko čišćenja određenih naših kanalizacionih šahti i time smo napravili pripremu tako da ćemo u proleće najverovatnije da završimo taj posao ili taj mini projekat da vodu iz Malog Peka odvedemo van grada. Znači, to je definitivno, ostalo je još da izvršimo još neke pripreme, ali to je suštinski. Pored toga, u gradskim rezervoarima su ugrađeni takozvani plovni ventili, ventili koji vrše zaštitu od prepunjavanja rezervoara kako ne bi došlo do tog lokalnog gubitka vode, tako da i to smo uspešno uradili. Anastasija, Luka i Kaja prve su bebe u Majdanpečkom porodilištu u 2023. godini, a na njih se čekalo gotovo dve nedelje, za razliku od prethodne 2022. godine, kada je 5. januara rođena prva prinova. U prošloj godini u Majdanpečkom porodilištu je rođeno samo 46 beba. Sutra je za srednjoškolce prvi radni dan u drugom polugodištu, dok se osnovcima zimski raspust završava nedelju dana kasnije. U toku drugog polugodišta učenike očekuje i prolećni raspust, koji će biti spojen sa Uskrsom i trajaće od Velikog petka 7. aprila do utorka 18. aprila. Poslednji nastavni dan školske 2022/23. godine biće petak 20. juna 2023. godine za učenike od 1. do 7. razreda, a 6. aprila za učenike 8. razreda. Kraj drugog polugodišta za učenike gimnazija biće 23. maja, a za učenike srednjih stručnih škola 30. maja ove godine. Još 10 dana otvoren je konkurs fondacije Ana i Vlade Divac za projekte mladih u iznosu od 100.000 dinara u Obrenovcu, Zaječaru, Prokuplju, Vlasotincu i Vladičinom Hanu. Sve neformalne grupe od najmanje 5 mladih osoba, starosti od 18 do 30 godina, koji žive na teritoriji ovih lokalnih samouprava, mogu da podnesu prijave sa predlozima svojih projekata do 25. januara 2023. godine. Cilj projekta je da doprinese učešće mladih u procesima lokalnog razvoja kroz dodelu bespovratnih novčanih sredstava za projekte koje pokreću i vode mladi. Opširnije informacije o projektu mogu se saznati na internet stranici Fondacije Ana i Vlade Divac. Biblioteka Centar za kulturu Kladovo je tokom 2022. godine od 94 institucija i pojedinaca iz zemlje i inostranstva dobila na poklon 550 jedinica. Biblioteka Centar za kulturu Kladovo je tokom 2022. godine od 94 institucija i pojedinaca iz zemlje i inostranstva dobila na poklon 550 jedinica bibliotečko-informacione građe.
Iz porodičnih biblioteka stigle su knjige iz svih krajeva zemlje, a poklon knjige pristigle su i od Doma učenika srednjih škola iz Beograda, Narodnih biblioteka iz Negotina, Kraljeva, Beograda, Vranja, Aleksinca, kao i od Narodnog pozorišta Timočke krajine Zoran Radmilović iz Zaječara i Srpskog narodnog pozorišta iz Novog Sada. U istočnoj Srbiji u ponedeljak očekuje se smena sunca i oblaka, a u pojedinim delovima je moguća i kiša. Duvaće slab do umeren severoistočni vetar. Minimalna jutarnja temperatura oko nule, maksimalna dnevna do 5 stepeni.